Uz prigodnu večeru, muziku i druženje, penzioneri pošte proslavili su novogodišnje praznike kao i ranijih godina. Udruženje penzionera, koje broji preko 300 članova, trudi se da svake godine organizuje susret starih radnika pošte i telekoma, kako bi se kroz druženje podsjetili starih vremena. Među penzionerima bilo je i onih koji su ušli u devetu deceniju života, ali i onih koji su tek otišli u penziju. Susret više generacije penzionera organizovan je u prostorijama pošte. Treći put pravimo akciju druženja, što je se pokazalo kao jako efikasno u smislu da su ljudi željni viđenja i priče druženja. Tako da udruženje radi, postoji preko 22 godine, suočeni smo sa problemom materijalne prirode. Udruženje penzionera pošte trudi se da i materijalno pomogne ugroženim penzionerima, ali i na ovaj način organizovanjem druženja želi da se stari radnici koji su ostavili svoj pečat u poslu ne zaborave. Bilo je i onih koji su u penziju otišli pre više decenija i bez obzira na starost došli su sa voljom i željom za druženjem. Radila sam 40 godina i 23 godine sam u penziji. Stekla sam ovde, u pošti sam sve stekla, obrazovanje, jer me rad prekinuo sa školovanjem, obrazovanje sam završila u pošti, radila sam na više poslovnih, na poslovima svih sam radila. Sve sam radio do 87. godine. 87. godine otišao sam u penziju. Najstarijih penzionera ovde večeras. Pa, po godinama sam najstariji, ja sam 27. godište. Ovakve proslave i osmisi na licima najstarijih podsjećaju nas koliko je značajno da i stariji sugrađani budu aktivni i pozivani na proslave, jer tako imaju priliku da razgovaraju i provedu vreme jedni sa drugima, kao i sa mlađim kolegama.